Ministar sporta Zoran Gajić sa svojim saradnicima posjetio je Kruševac kao prvi grad u nizu, što je ujedno bila prilika da se upozna sa sportskom infrastrukturom grada. Na sastanku sa rukovodstvom grada i čelnicima sportskih saveza iz Kruševca, ministar Gajić je napomenuo da je veoma zadovoljan ljudima koji trenutno vode brigu o sportu i ukazao da je dosta toga urađeno u proteklom periodu. Situacija u Kruševcu što se sporta tiče po meni je vrlo optimistična, zato što ima naznaka da će se, pre svega što se objekata tiče, do sad je urađeno, ali uradit će se još nekih stvari koje su potrebne za dalji razvoj sporta, pre svega da bi što više omladine i naroda moglo da trenira, da se bavi fizičkim vežbanjem, ne samo vrhunskim sportom, nego i fizičkim vaspitanjem i rekreacijom. Po rečima ministra Gajića, Ministarstvo sporta će dati predlog da se u Kruševcu izgradi nova multifunkcionalna hala sportova sa 4 do 5.000 mesta. Gradonačelnica Kruševca Jasmina Palurović zahvalila se ministru Gajiću što je baš Kruševac izabrao za prvi grad koji je posjetio i istakla da je sastanak bio i više nego konstruktivan. Negde smo razgovarali i prepoznali i potrebu grada da imamo još jednu multifunkcionalnu sportsku halu koja će moći da zadovolji i standarde sportskih organizacija i sportskih takmičenja, ali i da bude na usluzi našim građanima i našim brojnim klubovima koji, pored onog masovnog učešća dece i truda da što više dece se bavi sportom i da kroz zdrav način života daje svoj doprinos, iznedre i vrhunske sportiste. Ministar Gajić je sa rukovodstvom grada Kruševca i čelnicima sportskih saveza obišao atletsko-futbolski stadion Radomir Mićić Miče, zatim halu sportova i stadion Jedinstvo, gde se delimično upoznao sa sportskom infrastrukturom u našem gradu.